Ministar trgovine Rasim Ljajić izjavio je da je do 2. jula u opštoj bolnici u Novom Pazaru preminulo od koronavirusa 35 ljudi iz ovog grada, a 11 iz Tutina. Među tih 46 ljudi bilo je 10 koji su imali negativan PCR test, ali su lekari napisali da se sumnja na koronavirus i oni su uračunati u taj broj. Možda je neko preminuo kod kuće od covida, ali takvi slučajevi nisu uračunati u ovaj broj, rekao je ministar Ljajić. On je otkrio da u Sjenici nekoliko lekara ima koronavirus, dok je u Novom Pazaru bilo 20 zaraženih zdravstvenih radnika. Ministar je napomenuo i da je jedan njegov dobar prijatelj preminuo od virusa korona, iako su PCR testovi pokazali da je negativan. Imao je čak negativna 3 PCR testa u Novom Pazaru, Tutinu i Beogradu. Nikada antibiotik nije popio i nije bio bolestan. Zvanično nije preminuo od covida, ali sigurno jeste. Vidite da tu postoji prostor za manipulacije brojkama, kaže ministar Ljajić.